Fudbalski šampionat Pomoravsko-timočke zone nastavljen je utakmicama 27. kola. Umesto da glavna tema bude pobeda protiv Kablova 4-3 i miran završetak sezone, za Timočanin je realnost grčevita borba za opstanak sa potpuno neizvesnim ishodom. Za sve su krivi sopstveni propusti knjaževačkog kluba. Preciznije, igrači su na terenu dobili utakmice protiv Župe i Juhora, ali su se u oba slučaja gosti žalili zbog nastupa jednog igrača Timočanina sa parnim žutim kartonima, odnosno neispravne lične dokumentacije, i oba puta žalbe su usvojene. Timočanin je mečeve izgubio službenim rezultatom, a da zlo bude veće, knjaževački klub kažnjen je oduzimanjem još dva boda. Epilog, umesto da sa 42 boda na 6. mestu na tabeli mirno privede kraju takmičenju u ligi, Timočanin ima samo 34 boda i moraće žestoko da se bori za opstanak u preostala tri kola. Ima mnogo kalkulacija oko toga kakav će epilog imati šampionat, pošto je još uvek neizvesno koliko ekipa ispada iz zone, što zavisi od broja ekipa koje će ispasti iz Srpske lige. Ukoliko očekivano izgubi u Ćupriji i pobedi Ozren na svom terenu, a u zavisnosti od ostalih rezultata, možda će svoju sudbinu u zoni Timočanin rešavati u posljednjem kolu na gostovanju u Pepeljevcu. Pre toga, narednog vikenda u okviru 28. kola, knjaževački fudbaleri putuju u Ćupriju, gde igraju protiv vodeće Morave. U ženskom fudbalskom klubu Nives za samo dve nedelje situacija se drastično promenila na bolje. Tri kola pre kraja knjaževčanke su sa samo tri boda bile ubedljivo posljednje na tabeli i već viđene za selitbu u niži rang. Međutim, kad je to bilo najvažnije, protiv direktnih rivala u borbi za opstanak, odigrale su najbolje utakmice u sezoni i najpre ubedljivim trijumfom protiv Mačve, a onda i osvajanjem bodova u Novom Bečeju, opstanak učinile vrlo realnim. U pretposljednjem kolu, juče ekipa Nivesa pobedila u Novom Bečeju rezultatom 3-1. Sada su knjaževčanke pretposljednje, imaju 12 bodova i u posljednjem kolu na svom terenu sastaju se sa Ravangradom i Sombora. Rivali imaju mnogo teži raspored. Ako naše predstavnice zadrže dobru formu i ostvare pobedu, opstanak će biti obezbeđen. Trijumf čak može da donese i značajan pomak na tabeli, možda i do 9. mesta, što je do pre samo 7 dana bilo nezamislivo. Sve utakmice 22. posljednjeg kola fudbalskog šampionata Prve lige za žene igraju se za dve nedelje, 2. juna. Fudbalski klubovi koji se takmiču u okružnoj ligi minulog vikenda igrali su utakmice 22. kola. U najzanimljivijem meču odigranom u Štipini, fudbaleri Buče ostvarili su ubedljivu pobedu od 5:1 protiv domaćeg ŠSK-a. Na ostalim mečevima Rudar Podvis Omladinac 3:0, Rtanj Sloga Žučkovac 9:1, Midžor Borac 5:0, Radnički Rudar Vrška Čuka 2:2, a utakmica Sloga Minićevo BSK registrovana je službenim rezultatom 3:0, pošto gosti nisu doputovali. Četiri kola pre kraja prvenstva vodi Radnički sa 57, drugi je Rtanj koji ima 51 bod. Utakmicama 29. kola nastavljeno je takmičenje u Ligi regiona Istočne Srbije za mlade fudbalere. Knjaževački predstavnici gostovali su u Boru. Kadeti Timočanina poraženi su rezultatom 3:0, dok su pioniri Knjaževca još ubedljivije poraženi. Bilo je 5:0 za domaćina. Uspešna je bila najmlađa takmičarska selekcija. U regionalnoj ligi Petlići Knjaževca pobedili su juče na svom terenu vršnjake Rudara iz Bora rezultatom 7:2. U 30. kolu Risove lige pioniri Knjaževca i kadeti Timočanina dočekuju odgovarajuće selekcije sa FS Borca iz Paraćina, a Petlići Knjaževca igraju gostima protiv Bora. Rukometašice Knjaževca pobedom su se oprostile od svojih navijača u ovoj sezoni. U utakmici 21. kola druge lige, sinoć u hali Kaplar, Knjaževčanke su ostvarile i 18. trijumf u šampionatu, ovog puta protiv gošće iz Bora rezultatom 30:26 i tako i definitivno obezbedile drugu poziciju na tabeli. Cele sezone naše predstavnice igrale su konstantno dobro, dokazale da zaslužuju viši rang takmičenja i tamo će se od naredne jeseni i naći. Preostalo je još jedno prvenstveno kolo, igraće se narednog vikenda.
Igrom slučaja na kraju sezone snage će odmeriti dve najbolje ekipe u ligi. Trebalo je da to bude derbi sezone, veliki okršaj rukometašica Pirota i Knjaževca, ali osim prestiža, ovaj meč neće imati takmičarsku važnost, pošto su obe ekipe već obezbedile plasman u prvu ligu. Poslednje gostovanje u sezoni za rukometaše Knjaževca proteklo je kao i čitav šampionat, rezultatski krajnje neuspešno. U 21. kolu druge lige ekipa Knjaževca još u petak je igrala u gostima protiv rukometaša Žitorađe i izgubila rezultatom 46-30. Interesantna je činjenica da grad Knjaževac, koji je ove sezone u drugoj rukometnoj ligi imao dva predstavnika, od jeseni neće imati ni jednog. Međutim, za razliku od ženske ekipe koja se plasirala u prvu ligu, rukometaši će u novoj sezoni nastupati u srpsko-ligaškoj konkurenciji. Zvaničan oproštaj od druge lige rukometaši Knjaževca imaju sledećeg vikenda, kada u posljednjem kolu na svom terenu igraju protiv ekipe BSK Hebe iz Bujanovca. U ovoj emisiji predstavljamo Sambo klub Knjaževac, ali s obzirom da je reč o manje poznatoj i u javnosti prisutnoj borilačkoj vištini, pored kluba predstavljamo i sam sport, sambo. Sambo klub Knjaževac je klub u kome se radi brazilska džiu-džica, radi se MMA, borilački sport i radi se taj sambo. Sambo inače znači samoodbrana bez oružja. To je ruska borilačka veština, slična džudovu, slična brazilskoj džiu-džici sa nekim malim izmenama u pravilima, recimo što se sportske borbe tiče. A ideja je došla odatle što smo mi radimo inače brazilsku džiu-džicu na prvom mestu i radimo od 2007. godine negde. Pa smo 2009. godine učestvovali na nekim sambo takmičenjima, tu smo napravili neke rezultate, imamo bronzanu medalju sa Balkanskog kupa i onda smo odlučili da registrujemo zvanično sambo klub onda. Međutim, tokom vremena pokazalo se da mi ponajmanje radimo taj sambo, da više radimo ovu brazilsku džiu-džicu što nam je osnova. I sad u toku preregistracije u okviru kluba registrovane su delatnosti i za brazilsku džiu-džicu i za MMA, borilački sport, pa ćemo do kraja godine, mi smo ovako zvanično sambo kluba, nezvanično Knjaževac grappling team, jeli? I do kraja godine ćemo i to da postavimo na svoje, u planu nam je da odradimo i tu promenu naziva, da to sve bude zvanično kako treba. Pored redovnih tih sportskih aktivnosti, dakle i treninzi, pripreme, pa i učešće na takmičenjima, vi sprovodite jedan vrlo interesantan projekat koji je podržan od strane lokalne samouprave. To na najbolji način govori o dobroj saradnji na relaciji klub-opština. O čemu se u stvari radi? Tu se radi o projektu koji se finansira iz budžeta opštine. Naziv projekta je Nežan put, sigurna pobjeda. Šta je cilj tog projekta? Cilj jeste upravo promovisanje tih nekih zdravih načina, zdravih stilova života, borilačkog sporta uopšte. Malo je poznato, brazilska džiu-džica je relativno nova veština na ovim prostorima. Svi su čuli za olimpijske sportove, za judo, za bok, za kickbok, za šta ja znam, aikido možda, karate. A brazilska džiu-džica je tu neka nepoznanica koja stiče popularnost tek posle organizovanja tih prvih UFC turnira na kojima je Royce Gracie kao predstavnik ove veštine pokazao upravo dominaciju, superiornost ove vrste borenja u odnosu na druge sisteme. Tako da smo mi došli na ideju da kroz taj projekat odradimo tu neku promociju sporta gde je predviđeno štampanje promotivnog materijala, predviđeni su neke promotivne prezentacije koje će biti održane verovatno na platovu tamo kod Doma kulture negde na leto i tako to je bilo to. Hajde da za one koji nisu baš mnogo i detaljno upućeni u neke tajne ili samboa ili brazilske džiu-džice, čujemo od tebe šta je to osnovna razlika između tih borilačkih veština i onih koji si i sam malo prepomenuo, tradicionalnih i opšte prisutnih i poznatih i karate i džuda. Šta razlikuje veštine koje vi upražnjavate? Da. Pa suština svih borilačkih veština jeste da se uz minimum neke sile savlada protivnik koji pretpostavljeno je trebalo bi da bude veći, jači, dominantni u svakom smislu. Sve te borilačke veštine su uglavnom protekle iz tradicionalne džiu-džice koja je iz Kine preko Japana stigla u neke druge delove sveta.
recimo i kido, on je izašao iz tradicionalne džiu-džice. Judo takođe sistematizovao je Jigoro Kano i tako dalje. Sambo takođe ima korene u toj tradicionalnoj džiu-džici, s tim što su tu Rusi dodali neka svoja tradicionalna rvanja, nešto su modifikovali. E, takođe, brazilska džiu-džica je nastala početkom 20. veka, kada je učenik Jigoro Kana, dakle čoveka koji je sistematizovao džudo iz tradicionalne džiu-džice, išao širom sveta da širi tu novu veštinu njihovu, stigao je u Brazil, tamo je učio sinove Gustava Gracija, to je nekoj svojoj veštini. E, on se zadržao tamo neko kratko vreme, nekih 3-4 godina, otišao je iz Brazila, a sinovi Gustava Gracija, Helio i Carlos Gracie, su dalje modifikovali te neke tehnike koje im je on pokazao i prilagodili svojim nekim mogućnostima, standardima i tako dalje. Razlika, suštinska razlika između, recimo, eto, to su jako slične discipline judo, sambo i brazilska džiu-džica. Suštinska razlika je u tome što u brazilskoj džiu-džici je akcenat na parteru. Dok u judovu, recimo, imamo akcenat na bacanjima, kad dođe do bacanja koje je čisto bacanje ipon, tu se u sportskoj borbi borba prekida. Ovamo u brazilskoj džiu-džici ne, tu borba praktično tek počinje. Koliko su svi ovi sportovi razvijeni prvo na nivou Srbije, a onda i na području ovog dela Srbije, gde su najbliži klubovi Knjaževcu, s kim sarađujete, s kim se družite, s kim ste u kontaktu? Pa ovako, što se judoa tiče, judo je već dugi niz godina olimpijski sport, ima jak savez i na nivou Srbije, na nivou centralne Srbije. Imamo judo klub Kinezis iz Niša koji je izuzetno kvalitetan i tako dalje. Što se samboa tiče, sambo je onako slabiji, imamo sambo klub u Zaječaru i to je, ja mislim, jedini klub u zemlji gde se radi čist, znači onaj sambo, baš sambo. Ovi drugi sambo klubovi su uglavnom neka mešavina judo sambo klubova i tako dalje. Što se brazilske džiu-džice tiče, to je nešto najmlađe kod nas. Jova Žerijal je doneo brazilsku džiu-džicu praktično u Srbiju pre nekih 10-15 godina. Ima svega možda do 10 klubova u zemlji i to najviše koncentracije u Beogradu. Van Beograda postoji jak klub u Novom Sadu. Osim toga, na ovim prostorima ovde praktično radimo mi. Nešto malo postoji u Nišu, evo sad skoro čujem u Boru, ali to je to. Postoje takmičenja i na državnom i na međunarodnom nivou i ne bi bilo loše da ovom prilikom podsjetimo ono što smo već objavili u programu Knjaževac Infa nedavno. Razgovarali smo o jednom lepom uspehu koji je u ime knjaževačkog kluba na jednom takmičenju u Hrvatskoj postigao vaš, odnosno naš takmičar. Pa da kažemo to i da najavimo šta vas od takmičenja očekuje do kraja godine. Što se tiče brazilske džiu-džice, takmičenja su uglavnom po principu turnira. I sad jaki turniri na ovim nekim prostorima su najjači su u Hrvatskoj, znači Croatia Open i Mađarski otvoreni turnir u Budimpešti. Imamo u Srbiji, u Beogradu takođe jak turnir. Radi se nešto u Sofiji, bude Slovenija i tako. Što se tiče Hrvatske, sad je krajem aprila bilo održano tamo takmičenje. Imali smo dva takmičara u stvari. Luka Radulović je za naš klub osvojio bronzanu medalju, što je veoma, veoma dobar rezultat, obzirom da je stvarno jako takmičenje, veoma, veoma jaka konkurencija. Do kraja godine vas očekuje još? Do kraja godine, ono što imamo u planu Sofiju, imamo u planu Beograd. To će biti na jesen, verovatno, takmičenja. Sofija, verovatno, u septembru, Beograd negde, oktobar, novembar. E sad, pred kraj razgovora, borilački sportovi i veštine su specifični po tome što su naravno dobrodošli kao polaznici i učenici svi, i dečaci i devojčice, ali obično se govori o nekakvoj starosnoj granici. Kad je poželjno da deca počnu da treniraju? Postoji li uopšte tako neka preporuka? Pa poželjno je što ranije, što pre to bolje. Jako je interesantno da se kod dece stiču ti uslovni refleksi, recimo deca od 2-3 godine života,
tada se razvijaju osjećaj za ravnotežu, za tako neke stvari. Mi, nažalost, nemamo uslove da radimo s tim uzrasnim kategorijama. Dragan Petrović iz judo kluba Knjaz ima te mlađe kategorije, pa pokušava nešto sa predškolskim ustanovama da stvori neku saradnju. Dakle, poželjno je što pre. A mi konkretno u našem klubu ne radimo sa mlađim kategorijama još uvek. Neki minimum je od 15-16 godina, kad su ljudi malo zreli, pošto radimo te poluge na rukama, nogama, gušenja, davljenja, to može da bude opasno. U principu nije, ali treba neki nivo zrelosti da bi čovjek mogao da shvati šta se tu radi u stvari. Članovi Sambo kluba Knjaževac pozivaju sve sugrađane da im se pridruže i počnu da treniraju ovu borilačku veštinu. Dobrodošli su zaista svi, i devojčice i dečaci, bez obzira na uzrast. Treninzi se održavaju u klubu borilačkih veština u ulici Knjaza Miloša preko puta Doma vojske.